Selo Saraurci nalazi se nadomak grada Smedereva i pripada Podunavskom okrugu. Naselje se nalazi u aluvijalnoj ravni Velike Morave i zbog povoljnog agroekološkog položaja posjeduje brojne pogodnosti za uzgoj voćarskih i povrtarskih kultura. Kroz Saraurački atar protiču dve reke, Jezava i Velika Morava. Ovaj kraj se tradicionalno bavi povrtarskom proizvodnjom kako na otvorenom, tako i u zaštićenom prostoru. Goran Marjanović je samo jedan od brojnih povrtara ovog dela Srbije i ove godine je kupus posadio na preko 80 ari. Očekuje dobar rod, zahvaljujući izboru adekvatnog sortimenta. Imamo dve vrste kupusa. Imamo Bukurešt i Bravo. To su u zadnjih par godina radimo njih. Pre toga smo radili neke druge sorte, ali kako mogu da kažem, nismo bili zadovoljni. Rasađivanje krajem jula. 20. jula smo ga rasađivali ovde na parceli. A rasad smo, mi sami proizvodimo rasad i sejali smo ga 16. maja. Kupus je kultura koja najbolje uspeva u prohladnom i vlažnom podneblju. Optimalna temperatura za rast je oko 16 stepeni i tada seme niče za 3-4 dana. Navodnjavanje zasada je obavezno i pritom je važno da se održava umerena, ali dovoljna vlažnost zemljišta. Seča kupusa trebalo bi da počne oko 20. oktobra, kada se budu stekli optimalni uslovi. Ukoliko tokom berbe počnu niske temperature, tada se berba prekida i čeka se povoljniji trenutak. Povrtari se ove jeseni nadaju prošlogodišnjoj otkupnoj ceni koja je bila odlična, a kupus isplativ za proizvodnju. Cijene variraju, tako da možemo da kažemo i jesmo i nismo. Da se vratim na prethodnu godinu, prošlu godinu, bili smo zadovoljni i cijena je bila dobra. Ove godine cijena za sada je stabilna, mogu da kažem dobra. Vidjet ćemo kako će biti sad do kraja, ajde da kažemo, sezone kupusa. Selo Saraurci, u kome je najviše zastupljeno povrtarstvo, nema svoju zadrugu, kao ni nekog ozbiljnije organizovanog otkupa. Naš sagovornik kaže da kupci mahom dolaze do njih na imanje i da se tako odvija prodaja. Ovde kod nas trenutno nije zadovoljavajuća ta slika zadrugarstva, nekog udruživanja. Postoje tu neki naši prijatelji koji su se udružili, rade na tome, rade uspješno, ali je malo zastupljeno. Mahom ono, svi radi individualno sami za sebe. U pogledu subvencije i pomoći države, Goran se oslanja na sopstvene vidove finansiranja povrtarske proizvodnje. Mi trenutno nismo učestvovali, mada imamo mogućnosti, može ono preko registrovanog gazdinstva za nabavku poljoprivredne mehanizacije. Postoje ti projekti gde se ima taj povrat sredstava. Mahom sve radimo sami, finansiramo sami, tako da nismo baš nešto, kažem, nismo učestvovali u tom projektu. Zahvaljujući dobroj i pravovremenoj zaštiti nije bilo većih izazova u pogledu bolesti. Zasad izgleda dobro, a povrće zdravo i spremno za berbu. Kupus treba uzgajati tako da se poštuje plodored, jer dosta propada od bolesti i štetočina. Na istu površinu naredni kupus bi trebalo da dođe tek posle 2 ili 3 godine, kaže struka. Možete da vidite da je on dosta, da kažem, dobro odrađen, biljke su zdrave, postoji zaštita koja se daje kroz sam kap sistem i koja ide prskanjem mehanizacijom. Znači, nisam spomenuo, na ovoj parcijeli radimo ove godine na navodnjavanje na kap po kap. Znači, do sad smo radili sa onom veštačkom kišom ili, kako da kažem, raspaskivačima. Ove godine radimo na kap po kap i mogu da kažem da smo zadovoljni i primetna je razlika u odnosu na prethodne godine što se tiče sistema navodnjavanja kap po kap. Zahvaljujući sistemu za navodnjavanje, prinos po jedinici površine biće veći nego prethodnih godina. Prinos varira, zavisi. Znači, zavisi do same glavice, zavisi kako se zavio. Pa, otprilike od, ne može tačno da se precizira, od 3 do 5-6 vagona po hektaru. Znači,
sam, znači sve je na onome ko to radi. Pored povrtarstva, naš domaćin se sa istim uspjehom bavi i ratarskom proizvodnjom. Planovi u vidu povećanja pod određenom kulturom bit će pre svega uslovljeni kretanjima na tržištu i stanju u poljoprivredi. Kod nas na selu, kako mogu da kažem, svi rade sve. Tako da mali je broj onih koji su se opredijelili samo za jednu kulturu. Znači mahom radimo i, rekao sam, i pšenicu, i ječam, i kukuruz, i imamo taj jesenji kupus. Ove godine smo imali jednu parcelu ovog ranijeg kupusa i eto mogu da kažem, zadovoljni smo i nismo zadovoljni što se tiče i prinosa i cene i bilo je tu raznih oscilacija, svačega. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.